Masovna vakcinacija u hali sportova u Kraljevu počela je u petak. Interesovanje sugrađana je od prvog dana ogromno, a s razmjerno broju stanovnika Kraljevo je grad među gradovima sa najviše vakcinisanog stanovništva. Dnevno se vakciniše preko 1000 građana, zaključno sa jučerašnjim danom za samo 4 dana. Vakcinisano je 6870 stanovnika Kraljeva. Kako bi se izbjegle gužve kojih ima dosta, od danas će se vakcinacija zakazivati preko e-uprave za građane mlađe od 65 godina. Kao što vam je poznato, juče je prosljeđena preko medija informacija Vlade Republike Srbije da će se počev od danas vakcinisati svi oni naši sugrađani koji su se prijavili preko e-uprave i imaju rezervisan termin, obavešteni su o terminu, ali također i svi oni naši građani stariji preko 65 godina, to je apsolutno prioritetna grupa, koji mogu da dođu u našu halu i da se vakcinišu i bez prijave preko elektronske uprave. Vakcina ima dovoljno, a svakodnevno stižu nove doze. Zato nema potrebe za bojazni da će vakcina nestati. Vakcina za revakcinaciju koja se daje 21 dan nakon prve doze odvaja se odmah. Te mesta za strahom od nestajanja nema ni ovde. Nakon primljene dve doze svaka osoba će dobiti potvrdu o vakcinaciji, a poštovanje epidemioloških mera je ključno nakon primljene vakcine. Veoma je potrebno i neophodno poštovanje protivepidemioloških mera i u vremenu do druge vakcine kao i nekoliko dana posle toga. Znači, neophodno je nošenje maske u periodu između prve i druge doze vakcine i negde 7 do 10 dana nakon primene druge doze. Posle toga naši građani po preporukama koje smo mi dobili mogu da skinu maske i da se slobodno kreću. Trenutno se vrše pripreme kako bi se meštani Ušća vakcinisali u njihovoj mesnoj zajednici i kako ne bi dolazili do Kraljeva zbog vakcinacije. U ambulanti Ušće postoje svi uslovi za izvođenje vakcinacije, tako da eto, izaći ćemo u susret ovom stanovništvu da ne dolazi u halu sportova ili u dom zdravlja i ovih dana ćemo započeti vakcinaciju po istim pravilima, znači bez prijave mogu meštani stariji od 65 godina, mlađi od 65 moraju da imaju elektronsku prijavu i zakazan termin, ali kažem, to je ovako jedan naš samoinicijativni korak na koji smo se odlučili. Za nepokretne ljude procedura za vakcinisanje je sljedeća. Svi oni treba da se prijave službi kućnog lečenja Kraljevačkog doma zdravlja i u dogovoru sa njima vršit će se vakcinacija. U hali sportova organizovali smo se također za polupokretne i teško pokretne ljude da imamo nekoliko, da kažem, invalidskih kolica i ljudi iz civilne zaštite odmah na vratima smeštaju takve ljude. I također to su ljudi koji imaju ipak prioritet zbog njihovog teškog stanja, teške pokretljivosti. Oni ulaze preko reda na vakcinu i zaista imamo i potpuno razumevanje građana za potrebe ljudi koji su u ovakvoj situaciji. U hali sportova imunizacija na 6 punktova nastavlja da se sprovodi. U dve smene je angažovano ukupno 12 timova, a u jednom trenutku očekuje se paralelno revakcinacija i pelcovanje prvom dozom, dodala je doktorka Krčevinac. Vakcinacija se vrši kineskom Sinopharm vakcinom, a u toku ove nedelje očekuje se i ruska vakcina Sputnjak.